Profesor dr. Zlatko Maksimović poručio je da Sembirija bira bolju Bijeljinu na završnoj konferenciji pokreta Uspješna Srpska u prepunoj sali Centra za kulturu Sembirija. Pokret Uspješna Srpska, jedina stranka u Bijeljini, ima svoj program u pisanoj verziji i to je, vjerujem, jedan od razloga zašto Pokret Uspješna Srpska ima ovoliku podršku. I ovaj broj ljudi, večeras koji je prisutan ovde, pokazuje da će Pokret Uspješna Srpska ostvariti sjajan rezultat na predstojećim izborima, da će osvojiti značajan broj odbornika i posle toga u Bijeljini ništa neće biti isto. Moći ćemo sa svojim odbornicima da utičemo na rad Skupštine grada, da utičemo na rad gradske uprave i samim tim da stvaramo bolju Bijeljinu. Odbornički kandidat Pokreta Uspješna Srpska dr. Nemanja Janković istakao je da ova stranka za skoro 9 godina postojanja ima samo pozitivne rezultate. Mogu slobodno reći da su to jako dobre rezultati pozitivne prakse. Mahom se oni tiču sticajem okolnosti zdravstvenih ustanova, ali to je ono na kraju krajeva što je i najvažnije za naše građane i svi su to građani i osjetili. Tu bih pomenuo Dom zdravlja Bijeljina u nekadašnjem periodu, u posljednjih par godina bolnicu Bijeljina i to je ono što se tiče svih nas, što se tiče dobra svih nas koji živimo u Bijeljini i naravno to su svi naši građani i osjetili u proteklom periodu. I na kraj krajeva to je, možemo reći, slobodno i suština neke politike ili bavljenja tim, dakle, pravljenje dobrih stvari ili društveno korisnog rada i društveno korisnih dijela. U narednom periodu Pokret Uspješna Srpska će u Skupštini grada Bijeljina da zajedno sa svojim građanima, naravno, pravi bolju Bijeljinu za sve nas. Na završnoj konvenciji Pokret Uspješna Srpska dr. Zlatko Maksimović predstavljeni su kandidati za odbornike u Skupštini grada Bijeljina. Sandra Milošević, pod rednim brojem 9, rođena u Bijeljini, završila specijalističke studije iz oblasti menadžmenta i marketinga. Pod rednim brojem 2, rođena je 1990. godine po zanimanju diplomirana medicinska sestra, master javnog zdravlja, trenutno doktorant na studijskom programu biomedicinske nauke i javno zdravlje, zaposlena u javno-zdravstvenoj ustanovi bolnice Sveti Vračevi. Dobra večer, Sembirijo. Dobra večer, Bijeljino. Kada budem izabran, borit ću se za jaka sela i za bolju Bijeljinu. Zato izađite 6. oktobra na izbore. Podržite listu Pokreta Uspješna Srpska dr. Zlatko Maksimović. Živjeli do pobjede! Pokret Uspješna Srpska će biti najprijatnije iznenađenje na predstojećim izborima, poručuje sa završne tribine Pokreta Uspješna Srpska dr. Zlatko Maksimović. Narednih dana svašta će vam obećavati, svašta će vam nuditi, davati svakakve poklone i tako dalje. Ja vam kažem, uzmite sve što vam nude, to nije njihovo. To oni nisu zaradili, ali glasajte po sopstvenoj savjesti. Niko ne može provjeriti kako ste glasali. Glasanje je tajno, glasajte za najbolje, glasajte za ostvarenje, glasajte za domaćine, glasajte za Pokret Uspješna Srpska, za najbolju listu u Sembiriji, do pobjede.